Koliko je dece otišlo na lečenje u inostranstvo preko budžetskog fonda? Budžetski fond je osnovan novembra, odnosno počeo da radi novembra 2014. godine i od tada pa do 15. juna ove godine upućeno je 111 bolesnika na lečenje u inostranstvo i poslato je više od 220 uzoraka krvi i tkiva za genske i metabolička oboljenja. Kada je reč o ovoj godini, 2018. do polovine godine, upućeno je 25 bolesnika, odobreno je njihovo lečenje u inostranstvu i poslato je 48 uzoraka za metabolička i genetska ispitivanja. Za koja najčešće oboljenja deca idu na lečenje u inostranstvo na osnovu podataka budžetskog fonda? Najčešće su to neurološka oboljenja i to deca sa cerebralnom paralizom koja se upućuju na neurohiruške intervencije, takozvane selektivne dorzalne rizotomije, zatim deca sa teškim hemato-onkološkim oboljenjima, kardiovaskularnim oboljenjima, urođenim anomalijama srca i krvnih sudova, oboljenjima lokomotornog sistema i oboljenjima oka, najčešće prevremeno rođena deca sa karakterističnim, nažalost, teškim oboljenjima oka. Da podsjetimo kakva je procedura. Deca o trošku države mogu preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i preko budžetskog fonda. Kada preko jednog, kada preko drugog fonda? To je obavezni deo procedure. Najpre konzilijum iz referentne zdravstvene ustanove upućuje zahtev Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje i ukoliko je negativan, da kažem, odgovor, odnosno nema indikacija po pravilniku fonda, onda može da se uputi molba budžetskom fondu. Znači, to je nezaobilazan deo procedure, a razlikuje se procedura i pravilnik RFZO-a i budžetskog fonda i na osnovu tih razlika, koje su verovatno uslovljene i nekim, da kažem, budžetskim sredstvima u jednom i drugom fondu, omogućava se da deca sa selektovanim teškim oboljenjima budu upućene u inostranstvo na lečenje. Na računima oba fonda ima dovoljno novca za svu decu koja moraju u inostranstvo, kada su ovde iscrpljene sve mogućnosti, ono na čemu radite i vi kao član komisije i ono na čemu insistira Ministarstvo zdravlja jeste dovođenje stranih stručnjaka ovde, kada za to postoji mogućnost, zašto je takva procedura važna? To nam je, da kažem, dominantni deo i trend da smanjimo broj bolesnika koji se upućuju na lečenje u inostranstvo, a da dovedemo inostrane stručnjake u naše zdravstvene ustanove koje će uraditi te intervencije. Od osnivanja fonda ukupno je 17 bolesnika lečeno upravo na našim klinikama od strane inostranih hirurga. Radilo se o kardiohiruzima, interventnim kardiolozima i ortopedima. Upravo ove godine, odnosno u julu mesecu, planiramo dovođenje stručnjaka iz Rusije koji će uraditi nekoliko ortopedskih intervencija na Univerzitetskoj dečjoj klinici kod tri pacijenta. I samo što na kraju gotovo da nema dana da i dalje u novinama nemamo apel i poziv za pomoć, za prikupljanje novca, nekada i kada postoji mogućnost da se deca leče u zemlji, a nekada i kada se eksperimentalno bi se lečila negde u inostranstvu. Koja je vaša poruka za građane i za roditelje, odnosno sve obolele dece u ovom trenutku? Koliko treba da veruju našim lekarima, odnosno procenama komisije? Postoji jasna opredeljenost. I da li može brže i bolje da se zdravstvenog sistema da se pomogne svakom bolesniku pojedinačno, da ukoliko je moguće da bude izlečen ili da mu se pomogne da bolest, da kažem, ima manje izražene simptome. Postoji dovoljno novca. Lekarske komisije su kompetentne i u jednom i u drugom fondu i na osnovu procene da li je moguće lečiti to oboljenje u našoj zemlji ili je neophodno uputiti u inostranstvo, bolesnici se šalju na lečenje. Svako drugo objašnjenje da nešto nedostaje su ili posljedica neinformisanosti ili zlonamernosti.